Banja Lučani se prisjećaju katastrofalnog zemljotresa koji je prije 43 godine pogodio ovaj grad. Zemljotres je iza sebe ostavio pustoš. Seizmolozi su izmjerili da je bio jačine 9 stepeni Merkalijeve skale. Zemljotres je odnio 15 ljudskih života, a 1117 ljudi je teže ili lakše povrijeđeno. Na današnji dan 1969. godine grad na Vrbasu pogodio je potres jačine 9 stepeni Merkalijeve skale. Zemljotres je odnio 15 ljudskih života, a 1117 ljudi je teže ili lakše povrijeđeno. Materijalna šteta je pričinjena na 86.000 stambenih jedinica. Banjalučani, uglavnom oni u poznim godinama, sjećaju se panike na ulicama i straha koji je zavladao. Ja sam radio u Banjaluci. I zemljotres je bio, ne znam, u jesen, da. I ovaj, on je imao jak epicentar i puno osjetio Banja Luku. Nakon zatišja od 20 godina, Banja Lučane je uznemirio potres od prošle godine, 29. aprila, jačine 4,3 jedinice po Richteru. A kada su dugoročna predviđanja u pitanju, seizmolog Vesna Šipka kaže da je jako teško odrediti žarišne zone i pogoditi kada će doći do podrhtavanja. Kako vrijeme od posljednjeg dogođenog zemljotresa odmiče, tako i vjerovatnoća dešavanja jačeg zemljotresa raste. To je ono što mi zovemo dugoročnom prognozom. Teško je govoriti o zaštiti od zemljotresa. U savremenom društvu ista obuhvata nekoliko aspekata od kojih su najznačajniji protivtrusna gradnja u skladu sa zakonskim osnovom i obuka stanovništva. Trg Krajine i sad koji pokazuje datum 27.10.1969. i vrijeme 9 sati i 11 minuta, prolaznike će uvijek podsjećati na nesreću koju može kontrolisati samo majka priroda.